A kakva će biti sudbina Banjalučke fabrike duvana? Održan je sastanak predstavnika sindikata i menadžmenta Bulgar Tabaka sa ministrom poljoprivrede Stevom Mirjanićem i predstavnicima Ministarstva industrije i rada. Nakon sastanka saopšteno je da će vlada razmotriti sve mogućnosti pomoći koje bi išle u pravcu nastavka proizvodnje i zadržavanja radnika. Nakon 130 godina tradicije, umjesto da je u punom pogonu sa radnicima za mašinama, Banjalučka fabrika duvana danas bez proizvodnje sa zatvorenim kapijama. Dragan Prerad, nakon 34 godine staža u fabrici na ulici, je čekao da ga puste u pogon. Falim još 6 godina do penzije i volim tu da zaradim penziju. Ipak su hrane dvoje djece tu, iskolo, tu ima svakom para. Sudbinu Prerada još oko 100 kolega dijeli i Nedžad Kadragić. Plaši se da će u slučaju da ostane bez posla teško pronaći novi. Znači, kad bi došao da tražim neki posao, vi sami znate kako je stanje. Znači, 52 godine, 30 godina radnog staža, ko će mi primiti? Radnici ove fabrike kažu već danima ne mogu u pogon. Bugarski vlasnik prodao je brendove i najavio gašenje. Veoma brzo u sindikate u problem se uključila i vlada. Nakon dvočasovnog sastanka menadžmenta sindikata i predstavnika tri ministarstva pred kamere su stali jedino sindikalci. Sadašnja uprava kažu nema plan, ali je dogovoreno da se radnici vrate u proizvodnju i da se fabrika ne ugasi. Konkretno rečeno, ovi dalju viziju i plan njihov je, da kažem, ništa. Znači, oni nemaju plan kako da ožive proces proizvodnje. Mi smo postavili odmah u startu to pitanje da li oni to odlaze, da li prodaju fabriku i da li se fabrika gasi. A odgovor za sve je bio ne, ne, ne. Da je problem itekako obiman, možda govori i činjenica da bi o svemu trebalo da raspravlja vlada, neslužbeno i prema najavama sindikalaca već u četvrtak. Ministar Stevo Mirjanić je istakao da menadžment fabrike i holdinga Bulgar Tabak u saradnji sa radnicima mora ponuditi rješenje bilo u smislu nastavka proizvodnje, obezbeđenja strateškog partnera ili prodaje fabrike, ali uz zadržavanje radnih mjesta. Podsjetimo, 2013. godine bugarska kompanija Bulgar Tabak otkupila je većinski paket od 55% akcija Banjalučke fabrike duvana od laktaške firme Antonić Trade za 4,5 miliona maraka. U međuvremenu, kroz tender ponudu, bugarski holding proširio je svoje vlasništvo na 90%, da bi prošle godine preuzeo i preostalih 10% akcija, te tako postao 100% vlasnik kompanije.